Jutros oko 5 sati zemljotres se čini 3,7 stepeni Richterove skale pogodio okolinu Varvaranja. Potres je probudio i uznemirio stanovnike ovog kraja, osim u južnoj Srbiji osjetio se i u susednim zemljama, Severnoj Makedoniji i Bugarskoj. Zemljotresi ovakvog intenziteta mogu izazvati malo oštećenja na objektima u epicentralnoj oblasti, saopštio Republički seizmološki zavod Srbije. Građani Vranja i okoline prijavili su da su se mnogi probudili usred noći zbog snažnog potrktavanja. Bila sam budna, dobro se osetio zemljotres. Zatutnjalo je kao da je nešto udarilo u kuću, jedan je od komentara građana.